Dobro veče, počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova za 18. novembar 2020. Prema poslednjem preseku, u Srbiji je za 24 sata od COVID-19 preminulo 27 osoba. Potvrđeno je 5613 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Nadležni upozoravaju da je zdravstveni sistem na ivici opstanka i apeluju na sve, pogotovo mlade, da poštuju protivepidemijske mere. Epidemiolozi i članovi kriznog štaba Predrag Kon i Branislav Tijodorović upozoravaju za RTS da je situacija veoma ozbiljna. Noćas su preminule dve mlađe osobe iz Niša i Leskovca. Virus je ušao u porodice, a bolnice su pune. Kon upozorava da je u toku pravi rat u zdravstvenom sistemu. Tijodorović apeluje na mlade da shvate da mogu da seju oboljenje. Broj pozitivnih od koronavirusa u Staropazovačkoj opštini raste, a broj pacijenata koji se dnevno jave u tri COVID ambulante premašio je stotinu. Prema poslednjim zvaničnim informacijama, Staropazovačka opština ima 36 zaraženih. Od juče su u COVID ambulanti u Staroj Pazovi duplirane medicinske ekipe kako bi se ubrzali pregledi. Takođe, počela je i primjena antigenskih testova pomoću kojih se brzo i lako za svega 30 minuta pouzdano utvrđuje da li je neko pozitivan na koronu. Na osnovu odluke opštinskog štaba za vanredne situacije opštine Stara Pazova, od juče je obustavljen rad pisarnice opštinske uprave Stara Pazova, takozvane šalter sale, radi izbjegavanja neposrednog kontakta sa strankama u cilju sprečavanja širenja zaraze COVID-19, tako da građani mogu svoje zahteve, molbe i drugu dokumentaciju da ostave u kutijama u prizemlju zgrade opštinske uprave ili da podnesu na mail adresu opštine. Takođe, još jedna od mera za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19 je ograničavanje radnog vremena ugostiteljskih objekata na teritoriji opštine Stara Pazova, prodavnica trgovinskih centara i drugih maloprodajnih trgovinskih objekata, pozorišta i bioskopa, priređivača posebnih i klasičnih igara na sreću. U periodu počev od 17. novembra, zaključno sa 1. decembrom ove godine, ovi objekti neće raditi od 21 čas do 5 časova narednog dana. Izuzetak su apoteke, benzinske pumpe u obavljanju delatnosti prodaje goriva i ugostiteljski i drugi objekti koji vrše dostavu hrane. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Škodrić izjavila je danas da će prve doze vakcine protiv koronavirusa u Srbiju stići pre nove godine. Najvažnije je da što pre uvezemo prve količine i da ta vakcina bude registrovana, a uvešćemo onu koja je registrovana i koju naša struka odobri kao bezbednu za građane, rekla je Škodrić. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je danas da je Srbija dobila jednu od tri najmodernije rafinerije u regionu, pošto je postrojenje Duboka prerada, ključni projekat druge faze modernizacije rafinerije nafte u Pančevu, počelo sa radom. Postrojenje je pritiskom na taster pokrenuo predsednik Srbije Aleksandar Vučić, nakon što su generalni direktor Gazprom Njefta Aleksandar Đukov i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović deaktivirali sigurnosni sistem u komandnoj stali rafinerije. Sve na prostoru bivše Jugoslavije ne može da se meri sa ovim što imamo u Pančevu. Sve je urađeno na najsavremeniji način uz upotrebu digitalizacije, rekao je Vučić. Projekat je modernizovao rafineriju i povećao efikasnost prerade, a vredan je više od 300 miliona evra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su DN starog 22 godine ili J21 zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela razbojnička krađa u saizvršilaštvu i tri krađe i DN 37 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila tri krađe. Sumnja se da je juče LJ iz jednog butika u centru Stare Pazove ukrala više komada odeće i pobegla, dok je DN 22 godine sprečio prodavačicu da izađe za njom. Takođe se sumnja da su istog dana zajedno sa DN iz privatne kuće i dve prodavnice takođe u Staroj Pazovi ukrali manju sumu novca i različite predmete. Sve ukradene stvari su nađene i bit će vraćene vlasnicima. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi.
Premijerka Ana Brnabić izjavila je da se u okviru vlade Srbije diskutuje o novim direktorima javnih preduzeća, navodeći da će neki od aktuelnih biti smenjeni, a neki ne, ali ono što je kaže najvažnije jeste da ta preduzeća rade u interesu Srbije i svih njenih građana. Ana Brnabić je, odgovarajući na pitanje o izjavi ministarke Zorane Mihajlović, koja je ukazala na probleme u sektoru energetike i najavila smene direktora, kazala da daje punu podršku potpredsednici vlade Srbije u svemu što radi, ističući da je ona posvećena poslu i svom sektoru. Dodala je da je to jedan od najvažnijih sektora za dalji ekonomski razvoj. Sazrelo je vreme da se prehrambena industrija nađe u našem fokusu. Izjavio je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović i najavio da će ministarstvo koje vodi u narednom periodu napraviti prvi atlas prehrambene industrije Srbije i doneti uredbu koja se tiče novih tehnologija. On je na panelu jačanje privrede, nacionalni brendovi i inovacije u okviru Resamita koji su organizovali Adria Media Grupa i Privredna komora Srbije objasnio da je donošenje uredbe o novim tehnologijama motivisano time što su zastarele tehnologije, pored nedostatka radne snage i neophodnog smanjenja troškova, glavni problemi ove grane. Do 27. novembra ove godine u periodu od 9 do 15 časova izvode se radovi na sanaciji oštećene elastične odbojne ograde na delu državnog puta 1. A reda broj 1 na deonici petlje Novi Banovci, Batajnica, Beograd, Surčin, Ostružnica, Orlovača i petlje Dobanovci, Beograd, aerodrom Zmaj, autokomanda Lasta, Bubanj, Potok. U zoni radova za saobraćaj je zatvorena zaustavna ili preticajna saobraćajna traka, dok se saobraćaj odvija u voznoj i preticajnoj saobraćajnoj traci zavisno da li su oštećenja sigurnosne elastične ograde na bankinama ili u srednjem pojasu autoputa. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom i izvode se svakodnevno osim subote i nedelje. Do 20. novembra biće izmenjen režim saobraćaja zbog radova na rekonstrukciji natputnjaka na delu državnog puta 1. A reda broj 1 na petlji Nova Pazova. U toku izvođenja radova za saobraćaj je zatvorena leva kolovozna traka, dok se saobraćaj odvija desnom kolovoznom trakom. Fudbalska reprezentacija Srbije igra večeras u Beogradu meč poslednjeg šestog kola grupe 3 Lige B u Ligi nacija protiv vodeće Rusije. Meč počinje u 20:45. Orlovi u meč u kojem igraju za opstanak u istom rangu ulaze u ne baš sjajnom raspoloženju posle šokantnog poraza od Škotske, posle penala u baražu za odlazak na Euro i remija u Mađarskoj u prošlom kolu. U Srbiji će sutra tokom dana biti pretežno sunčano i malo toplije sa maksimalnom temperaturom od 11 do 14 stepeni. Ujutru ponegde prizemni mraz, po kotlinama jugozapadne i južne Srbije magla ili niska oblačnost. Bila je to poslednja informacija u ovim vestima. Hvala vam na pažnji i doviđenja.